Nakon minimalne, ali zaslužene pobjede nad Orašem od 1-0 sa kojom su otvorili novu takmičarsku sezonu Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine, nogometaše Bosne ovoga vikenda, tačnije u subotu, očekuje gostovanje u Travniku kod istoimenog domaćina. Dueli Vezira i žuto-ljubičastih od uvijek su privlačili pažnju ljubitelja nogometa, pa će tako i biti ovoga puta. Travničani su u većini slučajeva bili uspješni na svojoj Piroti. Prošle sezone slavili su pobjedu 2-0, dok su u visokom izvukli bod odigravši 1-1. No tradicije su tu da se ruši, posebno kada se zna da su izabranici trenera Adnana Beganovića u prvom kolu kao domaćine odigrali mršavih 0-0 sa Živiničkim Slavenom, što na neki način daje nadu Visočanima da bi i oni mogli izvući povoljan rezultat. No Travnik će protiv Bosne biti jači za Rovčanina, Torlaka i Varupu, koji su pauzirali prvo kolo, dok će s druge strane trener žuto-ljubičastih Ivo Ištuk na raspolaganju imati Čulova, Rizvanovića, Grasiju, koji su propustili meč sa Orašem. Evo sada svih parova drugog kola Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine sastaju se. U Živincama Slaven Metalege, u Gradašcu Zvijezda Sloga, u Bihaću Jedinstvo Igman, u Sarajevu Olimpik Čapljina, u Gračanci Bratstvo Velež, u Tešnju Tošk Rudar, u Orašu Oraš Iskra. Utakmicu na stadionu Pirota u Travniku Travnik Bosna sudit će sudija sa Premijer lige Bosne i Hercegovine Edin Jakupović, a svi susreti drugog kola igraju se u subotu 12. augusta sa početkom 17 sati i 30 minuta.